Thank you.
Hey!
Ah,
Thank you.
Ti njemu rekao, nek si mu kazao. Dalje, dalje! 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 Dalje
dam prednost. Gledali! E! Jao, gdje mori dvori! Crvenu bloku. Vraćemo se na Berisu. Neka žive! A, evo! Vidite dole pa nam pomisli. Yeah.
se pre nego kompletno. U napadu. I tebe. Oprizu se pre stafa. Thank you.
sam sad svoju ulogu, sam se vjerao da tu, tako ti se zvrlo. Ja sam... Svoje ulogu. Tu, ovo je Thank you.
bliži njegov, ve. Bravo! Bravo! Thank you.